Sveta tekla ravnoapostolna, od devica prvo mučenica, telo beše duhu pokorila, duh i telo Hristu svemogućem, zato i njoj sve pokorno beše. Oganj strašni, zverovi ljuti i demoni i ljudski neduzi, sve pokorno veri i čistoti, sve poslušno svetoj nevinosti, nevinosti Hristove neveste. Nije li majka blago preveliko? Šta je majka s Hristom poređena? Ili verenik od zemlje sazdani, prašina je pred slavom Hristovom, i bogatstvo i zemna krasota, san prolazni i vetar krilati. Jedna stena samo večno stoji, vremena se ni bure ne boji. To je ženik tekle mučenice, to je Hristos, car nad carevima. Sveta teklo rajem obasjana, pomoli se Hristu Spasitelju i nas grešne od greha da spase.